Momci i Marko Neđić ima ta luksus da može da i u toku same utakmice to dosta menja. Knežević pokušava, Knežević 1-0 posle nepuna dva minuta. Odlična akcija crveno-belih i pokazuje Knežević svoj talent, momak zaista izuzetnog potencijala. Jedan fudbalski gen koji je odmah vidljiv u svakom dodiru sa loptom i momak koji može da pokriva više pozicije u veznom redu, što je takođe... Sve može da igra, levo, desno, evo, danas je počeo više na desnoj strani, ali ovo je njegov, ako se ne varam, peti gol na ovom turniru i ovo je njegov modus operandi, maltene, mada je juče čak i dao gol glavom. Ali ovi šutevi sa desne strane, u dalji ugao, tako je Crna Zvezda dala već 4 gola, centaršut na Kneževića. Probaj da vrati za Kakvića, koji naravno kada skoči, to je nevjerovatno. Stojanović ima šansu, brani Nikolašević 2-0. Mirko Nikolašević, evo 5 minuta je prošlo, crveno-beli vode sa 2-0. Zaista rano je reći, ali kao mašina deluje ova Zvezdina ekipa. Ovo je nevjerovatno. Opet je vratio Knežević loptu glavom u sredinu, iako je poprilično nizak, pokazuje da jako dobro igra glavom. Izvini, juče ga pitam, je li okej, komentarista mi kaže, a što ste rekli da sam mali? Pa rekao, mali si, ali razbijaš kako igraš fudbal, to nije strah. Pa i Messi je mali, kakve veze ima? I Iniesta i Xavi, tako da. Koliko ih ima. Fenomenalno skoče ponovo Knežević, ali opet je Kakvić uspeo da dobije skok, iako je u startu momak iz Dinama imao apsolutnu prednost.